sve više smo prisutni kao učesnici u saobraćaju u dugim kolonama oko našeg grada. U jednom dijelu Bijeljine u toku je izgradnja kanalizacione mreže i novog kružnog toka, zbog čega je izmijenjen saobraćaj nekih ulica. Iz gradske uprave nas obavještavaju koje su to ulice preusmjerene, te napominju da je ulica Kneza Miloša najviše prometna gdje su najčešće gužve. Ulica Kneza Miloša je ovih dana poprilično opterećena zato što predstavlja praktično alternativni pravac zatvorenoj ulici Srpske vojske. U tom periodu znači pojavila se određena zagušenja na čvorištu, odnosno na ukrštanju ulica Karađorđeve i Kneza Miloša. Iz tog razloga odlučili smo se da izvršimo privremenu promjenu režima saobraćaja na toj raskrsci, dakle ukinuli smo lijeva skretanja iz ulice Karađorđeva u poprečnu ka autobuskoj stanici i lijeva skretanja iz ulice Kneza Miloša. Nemanja Mitrić, samostalni stručni saradnik za saobraćaj, dodaje da će sigurno zbog ovih preusmjerenja biti kruženja po gradu, te napominje da je cilj da se gužve sa jednog kraja grada prebace na drugi lokalitet. Pa gužve su u ovom periodu znači neminovne zbog izvođenja radova, ali svakako bitno je da se izbjegu mogući konflikti. Znači kruženje po mreži saobraćajnica će svakako biti, opterećenje će na nekim drugim čvorištima postojati, ali cilj jeste znači da se to opterećenje tako reći dislocira sa jednog čvorišta, odnosno da se preusmjeri na neke druge dijelove grada. Malo će biti povećana vremena putovanja putnika, ali svakako to treba uzeti u obzir, imati strpljenja i krenuti ranije. Građani Bijeljine nisu oduševljeni gužvama, naročito stariji vozači koji krenu kod ljekara pa moraju da čekaju u kolonama po pola sata. Ekipa Slobomir Televizije je istraživala koliko ove gužve ometaju vozače. Da vam smetaju ove gužve u gradu, s obzirom da je pola ulica zatvorena? Pa smetaju, iskreno smetaju. Veliki je problem kad trebate nešto da pronađete, onda morate da obiđete pola grada da bi došli do toga. Pa smetaju najviše gdje je trotoarom. Pa na trotoar ne možeš proći, ja sam dole u Vijanju živim. Ne možete proći od auta. Kako ne smetaju? Ne mogu odem doktoru. A idem često, pošto sam u 8. deceniji. Da ima u gradu neka podzemna garaža ili na sprat tako. Ali evo sad su zatvorene ulice zbog izgradnje kanalizacije. Koliko to još otežava saobraćaj? To je nemoguća situacija za ljude koji trebaju u auto svaki dan i koji putuju na posao i dolaze. Treba što prije to da se završi, da se sanira. Ne znam koji je krajnji rok. Iz gradske uprave navode da trenutno ne mogu da potvrde do kada će saobraćaj biti preusmjeren zato što je neizvjesno kako će radovi na novoj kanalizacionoj mreži napredovati, te dodaju da će pratiti tokove radova i u skladu sa tim usklađivati saobraćaj.